li ste spremni za još jedan svetski događaj? Gladijatori Huseina Dupljaka ponovo napadaju evropski i svetski tron. Let's get ready to rumble! Svetski spektakl u Novom Pazaru. Noć evropskih i svetskih šampiona. Evropska i svetska profi prvakinja Ajla Vukač sada napada evropsku titulu u prestižnoj Vako Pro verziji. Protivnica nikad jača, Italijanka Valentina Murđa. Budite svedoci istorije. Uverite se kako Novi Pazar pokorava Evropu. Doći da pobedimo zajedno. Profi prvakinja Evrope i sveta Sajda Bukvić pred novim izazovom. Borit će se za titulu evropske profi prvakinje u Vako Pro verziji. Njena protivnica dolazi iz Finske i zove se Marija Sink. Osvojila sam mnogo trofeja širom planete, ali se ništa ne može porediti sa ovom titulom koju ću dobiti mom zavičaju. Noć evropskih i svetskih šampiona nastavljaju neverovatni borci iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Nikola Aleksić iz Batajnice protiv Harisa Bibera iz Sarajevske Gazije. Vukašin Obradović iz Niša protiv Mirne Savrezovića iz čuvene škole Salka Zildžića. Bojan Džepina iz Beograda protiv Bahrudina Ahmića iz Zenice. Luka Spremo iz Beograda protiv Amara Babajića iz Tuzle. Naš Sedat Bukvić protiv Ivana Dragomirova iz Beograda. Majstor za stvaranje šampiona, Husein Dupljak, obećava veliki spektakl. Dođite 28. decembra da osvojimo Evropu zajedno. Pokrovitelj grad Novi Pazar, generalni sponzor, turska kompanija Alkan Textiles. Specijalna gošća u vreloj zimskoj noći, zvezda Granda Katarina Živković. I nova zvezda Granda Fahrudin Muratović. Kad si tu, vatra telo moje pali, oko mene satovi su stali. Nedelja, 28. decembar, svetski spektakl u Novom Pazaru. Noć evropskih i svetskih šampiona. Stara hala sportova, Novi Pazar od 18 sati.